Pripreme za početak drugog polugodišta u osnovnim školama u Tuzlanskom kantonu otežale su vremenske neprilike. Tri dana prije početka nastave pojedine škole se suočavaju sa problemima koje se uglavnom tiču grijanja. Imamo kvarove na sistemu centralnog grijanja zbog niskih temperatura. Još jedan razlog koji je doprinio da imamo poteškoća oko toga je što pojedine škole, znači ono što su imale rezervi uglja, su potrošile u januaru, vi znate da je bio i konkurs, intervju su provođeni, provođeni su seminari po školama, tako da i kad bi nastava krenula u pojedinim školama, vrlo brzo bi došlo do nedostatka energenata, prije svega mislim na ugalj, zbog toga što ni sam rudnik ne može u ovakvim uslovima da ispoštuje količine uglja koje su potrebne školama. Osnovne škole u Požarnici, Lipnici i Simin Hanu imaju probleme sa kotlovima koji ne rade. Ono što dijelom otežava trenutnu situaciju jeste činjenica da je na snazi odluka o privremenom finansiranju u Tuzlanskom kantonu, što ograničava nabavke. Međutim, iz resornog ministarstva naglašavaju da će svaki slučaj biti pojedinačno rješavan. Važno je da su nadležni upoznati sa stanjem na terenu, da su škole reagovale blagovremeno i da su svi angažovani na rješavanju problema. One intenzivno rade na osposobljavanju tog centralnog grijanja, a i mi sa svoje strane pomažemo školama da dobavljači uglja redovno isporuče određenu potrebnu količinu tog uglja, tako da se ipak nadamo da će drugo polugodištu krenuti na vrijeme. Na današnjem sastanku bilo je riječi i o javnim nabavkama u školama te precizirane obaveze u vezi sa utvrđivanjem potreba koje škole imaju za ovu godinu. Konkursna procedura za prijem zaposlenika u školama provedena je bez problema, tako da bi i sa tog aspekta drugo polugodište trebalo započeti prema planu u ponedjeljak 30. januara.